Информатика. Босански язик. Računarska nauka. Bosanski jezik. Smetač. Računar. Prenosen smetač. Laptop. Tablet computer. Tablet. Operativen sistem. Operativni sistem. Prelistuvač. Internetski preglednik. Internet. Internet. Mrežno mesto. Website. Elektronsko pismo. E-mail. Animacija. Animacija. Algoritam. Algoritam. Programski jezik. Programski jezik. Mašinski kod. Mašinski jezik. Programski prevedovač. Compiler. Smetačka mreža. Računarska mreža. Obslužovač. Server. Baza na podatoci. Baza podataka. Mašinska oprema. Hardver. Programska oprema. Software. Mikroobrabotuvač. Mikroprocesor. Smetačko glufče. Miš. Tastatura. Tastatura. Monitor. Računarski monitor. Pečatar. Pisač. Disketa. Floppy disk. Smetački virus. Računarski virus. Antivirus. Antivirusni program. Smetački program. Računarski program. Virtuelna realnost. Virtuelna realnost. Не заборавайте да се претплатите на нашиот канал. Не заборавите да се претплатите на наш канал.